Prvomajski protest ispred Leskovačke jure organizovan je pod sloganom Naš je stav, poštujte ustav. Članovi sindikata i radnici su se okupili na gradskom trgu odakle su se uputili ka fabrici Jura. Na to su se odlučili, kako kažu, zbog činjenice da se u ovoj fabrici ne poštuju radnička i sindikalna prava, a poslodavac ne poštuje zakon o radu, kaže predsjednik Veća Saveza samostalnih sindikata grada Pirota Jovan Mijalković. Dodaje da su se sindikalni radnici okupili da bi podržali nezadovoljne radnike Jure, koji se boje za svoja radna mesta. Fabrika Jura je u proteklih 5-6 godina, da kažem, izvikana zato što su radnici digli svoj glas protiv ugnjetavanja, odnosno protiv toga što se krše njihova osnovna prava koja su zagarantovana zakonom o radu. Ima mnogo fabrika u Srbiji, pogotovo gdje su strani investitori, o tome i pričano za govornicom. Mnogi govornici su to istakli, međutim to se još uvek nije obelodanilo jer primjer Jure slede i mnogi poslodavci. Okupljenima se na skupu, pored ostalih, obratio i predsjednik Saveza samostalnih sindikata Srbije, Ljubisav Orbović. Pa nam se obratio Zoran Mihajlović, obratio se suspendovani predsjednik sindikata u Juri. Nakon toga govorila je i predsjednica sindikata prosvete samostalnog sindikata i tako redom. Znači, svi su oni isticali probleme u sindikatu. Na primjer, i predsjednica sindikata prosvete je pričala o onim čuvenim koeficijentima za isplatu u tim javnim službama gde je regres i topli obrok uračunat u taj koeficijent. U prvomajskom proglasu Savez samostalnih sindikata poručuje radnicima da nisu sami, da radnici nisu robovi i da sindikat neće dozvoliti njihovu eksploataciju i diskriminaciju. Važno je, ističe Mijalković, da strani investitori stvaraju dobre uslove za rad uz obavezno poštovanje zakona o radu.